Pljevlja su domaćin pionirskog i omladinskog prvenstva Crne Gore u šahu. Takmičenja su počela danas. Učesnike turnira u ime Šahovskog saveza Crne Gore pozdravio internacionalni majstor Boro Miljanić. Zadovoljstvo mi je da sve pozdravim u ime Šahovskog saveza. Drago mi je što smo po ko zna koji put u Pljevljima, gradu šaha i gradu istinskom prijatelju koji nam uvijek pomaže i zahvaljujući kome i imamo ovako dobre uslove za igru. Zahvaljujem se naravno i vlasniku hotela koji nam uvijek izlazi u susret. Turnir je otvorio Mirsu Mihajlović. Poštovani šahisti, šahovski radnici, predstavnici medija, želim da vas pozdravim ispred opštine Pljevlja, da vam zaželim ugodan boravak u našem gradu. Opština Pljevlja je i proteklih godina znala da organizuje ovakve i slične turnire. Opština Pljevlja ima odličnu saradnju sa Šahovskim savezom Crne Gore. Ja im se ovoga puta zahvaljujem na organizaciji. Također želim da pozdravim Ministarstvo sporta, koji je, ovaj turnir je u njihovoj organizaciji zajedno sa Šahovskim savezom. Crna Gora ima privilegiju da u njoj postoje sredine kao što su Pljevlja, koje, kao što sam rekao, znaju da organizuju ovakve i slične turnire. Mi ćemo podržavati ovakve manifestacije. Želim da se u našem gradu osjećate ugodno narednih dana. Želim da najbolji pobjede i da osvoje medalje. U to ime proglašavam omladinsko i pionirsko prvenstvo u šahu otvoreni. Glavni sudija turnira je Zoran Perunčić.